momci, idemo! Yes! Idemo! Idemo, Popi, ulazi! Idemo, Popi, uđi! Igranica se liči i oko 17, Partija divizija, 2 minute kazne za Radovanca s palicom. Pokupi! Izađi! Izađi na njega! Tako je, Dule! Nastavi! Nastavi, nađi ga! Druga strana! Idemo, Aki! Tako je, Laloše. Ide, Maki! Pa idi na nju! Idemo sada! Idemo sada! Prati ga do kraja! Ma napadni ga! Napadni ga! Sada uzmi mu je! Tako, idi! Šut! Jaoj, Relja! Tako je, Aki! Uzmi je! Uzmi je! Bravo, Filipe! A gde je peti? A gde nam je peti? Mule! Pokaži! Igrač postao šturi može šturi Relja Milošević, dvije minute kazne za zadržanje.
tako. Pazi Valentina. Uzmi je. Ajmo, idemo, Đuro. Bravo, Filipe. Pa bravo, Tore. Pa bravo, majstvo. Igramo odbranu! Izađi! Tako je! Idi, Aki! Vuci je! Uzmi je! Prati ga, Aki! Uzmije! Šuti je! Počisti to! Da. Još! Još! Idemo! Do kraja! Uzmi je! Bravo, Andrija! Izađi! Tako je! Idemo, driblaj! Idemo, nađi Relju! Idi, Relja! Napadni ga! Uzmi je! Izađi, izađi! Tako je! Idi! Idi! Tako je! Idemo, idemo! Šut! Ajde, Pope, prati! Nađi ga! Valentine, izlazi ti stalno! Tako je! Idi, re, idi, Andrija! Sam!
Uđi! Joj, bre! Bravo, moj! Bravo, Mićo! Izađi! Tako je, Dule! Bravo! Igraj! Izađi, Dule! Tako je! Tako je, Dule, do kraja! Izađi! Idi, tvoje! Uzmi je! Vrati je! Tako je, Eger! Tako je, Bogdane! Ajde, izlazi! Idemo! Nađi Đuru! Idi Đuro! Idi Đuro! Još! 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 Šut! Ne izlazi Valentina više! Andrija, ajde Andrija! Ajmo! Uzmi je po druga strana. Igra Popu. Ne to, Tomaševiću! Bravo, Fiću! Ajmo sad, momci, idemo sada! Najjače! Tako je! Još idi! Idi! Ajmo, Relja! Driblaj! Ja! Bravo, treća! Sve je regularno! Ajde, go! Ajde! Idemo! Idemo! Idemo još jedan! Napadaj!
Podavaj kamočki u poštivire. Izađi! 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 Idemo, Minja! Driblaj! Do kraja, još napadaj! Idemo, idemo, idemo! Ulazi! Bravo! Još, Minja! Još, izađi! Tako je! Bravo, Valentina, to je to! Uzmi je! Uzmi je! Tako je. Napadi ga! Ajmo, Aki, još jedan Aki! Ajmo još jedan! Izađi! Još! Ajmo! Laloš je druga strana! Prati Aki, napadni ga s one strane! Tako je, prati ga Aki! Ma prati! Izašao! Iza, bravo sudija! Bravo sudac! Tako je! Aki, moraš da zapneš, to je dobro! Ajmo, ajmo, napad, napad! Idemo, Andrija! Napadni ga tu! Tako je! Prati ga, Pope! Joj! Uzmi, Andrija! Ajmo, Đuro! Još, Andrija! Još, Đuro! Tako je! Idemo! Zadnji 2 minuti i tretje tretine. Idemo, Andrija! Napadi ga! Tako je, Pope, do kraja! Do kraja, Pope! Tako je! Šutni! Uzmi štap! Prati ga! Bravo! Idemo, Andrija! Idemo, Andrija! Tako je, uđi, Pope, uzmi je! Ajmo, momci, ajmo, momci! Ajmo! Ajmo! Koji? Ne znam.
Ne znam, možda, otkuda. Pobjeda, pobjeda, pobjeda.